Dobro veče, gledate Vesti, moje ime je Svetlana Vuković, a ovo su najvažnije informacije. U Čačku uručene odluke o dodeli subvencija za samozapošljavanje i obavljanje stručne prakse. Dobio sam 180.000. 69 lica danas dobija odluku o dodeli subvencije. Svake godine na stručnu praksu primamo između 8 i 10 raznih profila, razne struke. Velika zahvalnost privrednim subjektima, ali i ovim mladim ljudima koji su smogli snage da, kažemo, ni malo lakim vremenima uđu u sopstveni biznis. Potpisana povelja o bratimljenju Gornjeg Milanovca i Probištipa u Makedoniji. Fudbaleri Borca izgubili rezultatom 4:0 od Spartaka i Subotice. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo, u Čačku do 35 stepeni. Predstavnici grada i filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Čačku danas su uručili odluke o dodeli subvencija za samozapošljavanje nezaposlenih i obavljanje stručne prakse. Gradonačelnik Milun Todorović naveo je da je Čačak lokalna samouprava koja najviše izdvaja novca za mere aktivne politike zapošljavanja, a ove godine taj iznos je ukupno 38 miliona dinara, dok je iz budžeta države dobijeno 11,5 miliona dinara. Elektrotehničar iz Čačka Danilo Milinković jedan je od 69 nezaposlenih koji je dobio subvenciju za pokretanje sopstvenog posla. Imam 63 godine i dobio sam subvenciju od SIZ-a za zapošljavanje i od grada Čačka za osnivanje samostalne zanatske radnje za elektroinstalacije i za uopšte elektriku i automatiku. Dobio sam 180.000. Zašto je to dovoljno? Pa to je dovoljno da se nabavi neki osnovni materijal, u stvari neke osnovne alati i tako dalje, šta ja znam, to što nam treba za rad, šta ja znam, pomoćni alat i da se obnovi nešto. Za ovu meru aktivne politike zapošljavanja grad i država izdvojili su ukupno 12 milijona 742.000 dinara, a stiglo je 96 zahteva. Prednost su imale proizvodne delatnosti, a potom usluge. 69 lica danas dobija odluku o dodeli subvencije. Novac je kompletan, ono što je predviđeno u budžetu, potrošen i ono što smo dobili od Republike i završavamo sa ovim dodelom odluka, završavamo sa programima sufinansiranja za 2017. godinu na teritoriji grada Čačka. Ostaje dalje u Moravičkom okrugu da se rade programi za Ivanjicu i Gornji Milanovac. Mi smo, kao što znate, i već 38 miliona dinara opredelili ove godine za te podsticajne mere, najviše u Srbiji. Završili smo javne radove. Očekujem da se i ovih ostalih 4 miliona 700 hiljada upotrebi do 30. novembra, siguran sam da hoće. Velika zahvalnost mladim ljudima i nemladim ljudima koji su našli snage da u ovim malo lakim vremenima smognu snage da uđu u privatno preduzetništvo. Mi smo tu izdvojili 180 hiljada dinara i 220 hiljada dinara. A odluke o dodeli subvencija za obavljanje stručne prakse dobilo je 49 poslodavaca, među njima i vlasnik poznate čačanske firme Unipromet. Mi praktično svake godine na stručnu praksu primamo između 8 i 10 raznih profila, razne struke. Od tih 10 koji su na stručnoj praksi, oni prolaze sve službe i najviše se zadržavaju gde su im praktično i glavna zanimanja. To je dobra stvar, kao što je isto ta dualno obrazovanje dobra stvar i mislim da ćemo nastaviti dalje da to radimo, s tim što ćemo u 2018. godini povećati broj. Stručnu praksu 18 lica obavit će u javnom sektoru, a ostali u privatnim firmama. Imali smo na raspolaganju 12 miliona i 700 hiljada za meru stručne prakse, potrošili smo do sad 8 miliona, angažovano je 45 lica, 40 poslodavaca je podnelo zahteve, ostaje nam na raspolaganju do utroška sredstava još skoro 5 miliona za naša lica koja se nalazi na evidenciji da iskoriste tu mogućnost da obave stručnu praksu u privrednim subjektima na teritoriji našeg grada. Očekujemo da zadrže, kao što smo i prošlu godinu ispratili skoro 87% tih ljudi u zapošljavanju u već postojeće privredne subjekte, ostali su u tim privrednim subjektima, što je takođe pohvalno. Takođe i invalidna lica
koje postičemo sa više sredstava, također 100% tih invalidnih lica je ostalo u sistemu tih privrednih preduzeća i to je zaista za pohvalu. Velika zahvalnost privrednim subjektima, ali i ovim mladim ljudima koji su smogli snage da, kažemo, ni malo lakim vremenima uđu u sopstveni biznis. Podsjetimo, posebna komisija grada Čačka od početka do kraja prati sprovođenje svih mera aktivne politike zapošljavanja. Gradonačelnik Milun Todorović izjavio je danas da će do jeseni, najkasnije do kraja godine, biti ostvareno obećanje da u Čačku neće biti porodica koje nemaju bar jednog zaposlenog člana. Podsjetimo, Todorović je u oktobru prošle godine najavio da će se taj proces završiti do kraja juna ove godine. Kako nam je nedavno rečeno, u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje to još uvijek nije ostvareno jer nezaposlenima nije odgovarao ponuđeni posao. Pojedinima nije odgovarao ponuđeni posao zbog visine primanja, ali je bilo i onih koji su želeli isključivo zaposlenje u javnom sektoru ili kompaniji Sloboda. Zajedno sa njima idemo i u onu meru zapošljavanja lica koji nemaju nijedno zaposleno lice u porodici. Ubeđen sam da ćemo, probili smo rok, to je tačno, rekli smo da će to biti negde do jula meseca, ubeđen sam da ćemo do jeseni, najkasnije do kraja ove godine i ta lica staviti u sistem zapošljavanja. Naravno, ona lica koja žele da rade u odnosu na svoju stručnu spremu. Predsjednik opštine Gornji Milanovac Dejan Kovačević boravio je proteklog vikenda u službenoj poseti Makedoniji i opštini Probištip. Tom prilikom svečano je potpisana povelja o bratimljenju Gornjeg Milanovca i Probištipa, saopšteno je danas iz kabineta predsjednika opštine. Povelju su potpisali gradonačelnik Probištipa Toni Tonevski i predsjednik opštine Gornji Milanovac Dejan Kovačević. Svečanosti potpisivanja povelje prisustvovala je i ambasadorka Republike Srbije u Republici Makedoniji, Dušanka Divljak-Tomić. Opština Gornji Milanovac i grad Probištip saglasili su se da sprovedu bratimljenje na osnovu dugogodišnjeg prijateljstva u zajedničkom uverenju da uspostavljanjem strukturalnih veza između dve opštine i građani dve zajednice mogu uspostaviti prijateljske odnose. Namera je da se ovim bratimljenjem stvori sveobuhvatnije razumevanje među narodima i napravi još jedan korak na putu ka ujedinjenoj Evropi. U ostvarenju ovog cilja opštine su se složile da će sarađivati u oblastima industrije, trgovine, poljoprivrede, turizma, kulture i sporta, obrazovanja i nauke, zdravstva, zaštite životne sredine, infrastrukture i informisanja. Drago mi je što mogu građane opštine Gornji Milanovac da obradujem još jednim prijateljstvom. Kao što je ovaj događaj značajan opštini Probištip jer joj je to prva povelja o bratimljenju, tako je značajan i meni jer je ovo prva povelja o bratimljenju od kada sam predsjednik opštine. Mi sa Makedonijom i vašim narodom imamo veoma dobru saradnju, a ja se ovdje uvek osjećam kao da sam kod svoje kuće. Ova saradnja je specifična jer je prvo privreda prokrčila put jer su vaši rudari radili u rudniku na našoj planini Rudnik. Obično se prvo kreće sa saradnjom u oblasti obrazovanja, kulture i sporta. Nadam se da će se iz ovoga razviti još veća privredna saradnja, jer je to ono što nas spaja i povezuje i sa drugim gradovima i sa drugim državama, rekao je predsjednik opštine Dejan Kovačević. Realizacija saradnje će se ostvarivati kroz posete delegacije obe opštine, društvene, kulturne i sportske razmene, saradnju institucija i privrede i izvođenje projekata od koristi za obe opštine. Svetska nedelja dojenja obeležava se od sutra 1. avgusta pod sloganom Podržimo dojenje u više od 170 zemalja širom sveta kako bi se ukazalo na značaj i prednosti dojenja. U Srbiji se Nacionalna nedelja promocije dojenja obeležava 40. nedelju u godini koja simbolično predstavlja trajanje trudnoće i ove godine biće obeležena od 2. do 9. oktobra pod sloganom Podržimo dojenje. Objavljeno je na sajtu Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. 18. učesnik finalnog takmičenja 57. sabora trubača u Guči biće poznat nakon baraža 4 orkestra koji će biti održan u sredu 9. avgusta. U baražu će učestvovati orkestri iz predtakmičarskih centara Zlatibor, Boljevac, Surdulica i Prijepolje. To bi bio epilog današnjeg sastanka predtakmičarskog odbora na kome su utvrđene kvote za učešće orkestara u takmičarskom programu ovogodišnjeg sabora trubača. Ranije je dogovoreno da se nakon posljednjeg pretakmičenja na Zlatiboru održi sastanak pretakmičarskog odbora na kome će biti utvrđen konačan broj seniorskih orkestara po pretakmičarskim centrima koje će učestvovati na finalnom takmičenju 57. sabora trubača u Guči. S obzirom na nezadovoljstvo pojedinih predstavnika pretakmičarskih centara na predložene kvote za učešće u takmičarskom delu programa ovogodišnjeg sabora, dogovor na današnjem sastanku kome mediji inače nisu mogli da prisustvuju ipak je postignut. Utvrđeno je da kvota, odnosno broj orkestara
orkestara koji će doći na pozornicu je 17, s tim što će u srijedu 9. avgusta, prvi dan sabora, nezvaničan prvi dan sabora, biti baraž za 4 predtakmičarska centra da bi se dobilo 18 orkestara koji će doći na pozornicu Guču. Time, mislim, takvom odlukom su svi članovi predtakmičarskog odbora, odnosno predtakmičarski centri, zadovoljni. Svi su se složili, svi jednoglasno. Ta 4 predtakmičarska centra, odnosno 4 orkestra sljedeće plasirana, koja će učestvovati u samom baražu, su ispred takmičarskog centra Čajetin, odnosno Zlatibor, Boljevac, Surdulica i Prijepolje. Od ova 4 orkestra, jedan će se pridružiti ostalima za finalno takmičenje. Na današnjem sastanku učestvovali su predstavnici 10 predtakmičarskih centara. Nisam bio zadovoljan, nisu ispoštovana pravila koja su pre svega ovoga ustanovljena. Izrazio sam svoje nezadovoljstvo, međutim danas moram kažem naši neko kompromisno rješenje, ne kažem da je idealno, ne kažem da nije moglo bolje, ali opet je ovo neki kompromis i možda u ovom momentu i najviše ono što smo mi kao predtakmičarski centri stari mogli da dobijemo na osnovu broja orkestara koji su bili kod nas. A kod vas koliko je učestvovalo, kolika kvota i koliko će? Učestvovalo je 6 orkestara, dobili smo 2 u finalu i jedan orkestar koji će ići u baraž koji smo danas dogovorili da bude. Bilo je samih problema što u našoj opštini, što među našim trubačima, iz razloga što smo mi prijavili 9 orkestara, od toga nam je kvota bila 3, dobili smo zvaničnu kvotu da na naših 9 koliko se prijavilo idu samo 2, što je potpuno nerealno. Mi smo centar koji dugo godina traje, 37 godina, nije uopšte malo, a oduzeti nam kvotu tek tako nije ni malo prijatno, što za organizatore, što za same trubače koji su kod nas. S obzirom da znamo da u našem okrugu imamo još jedan predtakmičarski centar od ove godine, a to je Knjaževac, bila je velika borba koliko će oni, koliko ćemo mi. Ovim sastankom smo rešili dosta stvari, dosta nepravilnosti. Ono što smo imali zacrtano, da prođe jedan orkestar, mi smo zadovoljni s tim što smo dobili i nismo se apsolutno ulazili u polemiku da to bude više. Bože zdravlja, pa sljedeće godine imamo više učesnika i možemo onda da raspravimo o tome da li da idu 2 iz Kovačice ili ne. Inače, finalno takmičenje 18 seniorskih orkestara održat će se u subotu 12. avgusta od 20 časova. Gledate Vesti, u nastavku vam donosimo i ove priče. U Čačku održana modna revija na kojoj su svoje kolekcije predstavili mladi čačanski dizajneri. Odeljenje za vanredne situacije u Čačku upozorava da vremenski uslovi pogoduju nastanku i širenju požara. U Umetničkoj galeriji Nadežda Petrović u Čačku tokom avgusta publici je dostupan izbor iz zbirke Savremena umetnost. Izloženi eksponati na prijemčiv način govore o najrazličitijim mogućnostima vizualnog izraza u formi slike. Veljko Vujačić, Marija Dragojlović, Čedimir Vasić, Edin Numankadić i Milena Čubraković neka su od imena umetnika čiji se likovni izrazi predstavljaju čačanskoj publici. Radno vreme galerije za posetioce ponedeljkom, sredom i petkom je od 10 do 15 časova, utorkom i četvrtkom od 10 do 15 i od 18 do 21 i subotom od 10 do 13 sati. U subotu večer u Čačku u sklopu festivala Dani urbane kulture održana je modna revija na kojoj su svoje kolekcije predstavili čačanski kao i dizajneri iz drugih gradova. Specijalan gost bio je Emir Bekrić koji je prošetao pistom u jednom od modela i Miss Fitness bikinija Maja Pavlović. Festival Dani urbane kulture organizuje tim mladih ljudi okupljenih oko ideje da Čačak obogate novim i raznovrsnim sadržajima koji pre svega neguje mlad i pokretački duh. Ovogodišnji, treći po redu, nastavlja da obogaćuje kulturni i socijalni život grada kroz festivalske aktivnosti. U subotu je u okviru festivala održana modna reanimacija na gradskom trgu. Pokušavamo da i mi duh organizacije napravimo nešto drugačije što do sad dugo nije bilo. Da živimo malo i omladimo, da probudimo malo i modu i umetnost, sve da uključimo u jednu stvar, najprije nešto kompaktno i zanimljivo za naše građane. Pozivamo, jedan je dečko van Čačka, Đorđe Bačarević, koji je u Srbiji jako poznati i cenjen dizajner, koji izlaga i van naše zemlje po Italiji, Milano i radio. I naši lokalni dizajneri, Buffo Ver, koji je jako poznata, Katarina Vučićević, pred kojom je nevjerovatna karijera, i 33 brend koji ja zastupam.
Gufo Wear nikoga ne ostavlja ravnodušnjim. Modeli Maje Pavlović svoje mesto pronašli su u Londonu i Los Angelesu. U Moru Istog nudi originalne ideje, autentične materijale, tehniku i način izrade, pri čemu je svaki komad unikatan. Jedan interesantan događaj koji priređujemo za naš grad, samo bih vola da ovoga bude malo više. Zaista u Čačku se ništa ne dešava po pitanju modnih manifestacija. Tako da za mene je ovo velika čast da se prvi put pojem u našem gradu i da izlažem moje modele na jednoj reviji na trgu. Inspirisana životom i smrću, mlada dizajnerka Kaja Vučićević uvela je publiku u svet kontrasta. Kontrast u boji, materijalu, silueti i odnosima svetlog i tamnog, toplog i hladnog predstavlja dve različite, a ipak međusobno dopunjujuće celine. Rodom iz Kosovske Mitrovice, Đorđe Baščarević predstavio se kolekcijom koja je inspirisana svedenim arhitektonskim formama, karakterišuje elementi radnih uniformi, krojne odlike sportske odeće, što podrazumeva funkcionalnost i lakoću prilikom nošenja, kao i upadljive dezeni. Mislim da u manjim sredinama treba da se ljudima približi ono što rade mladi ljudi. Neka autorska moda, da to može da bude moda, to je odeća koja može da se nosi svakog dana, da to nije samo za posebne prilike. I mislim da je ovo jako dobar način promocije mode i neafirmisanih mladih dizajnera. Specijalni gosti modne reanimacije, koji su i sami poneli neke od modela, bili su Maja Pavlović, Miss Bikini Fitness i naš proslavljeni atletičar Emir Bekrić. Jako mi je drago što ću predstavljati svoj grad sada u nekoj sasvim novoj ulozi za mene. Znači, nije daleko, s obzirom da se i moj sport zasniva na promociji lepog izgleda, tako da će mi biti zadovoljstvo da prošetam sa ovim devojkama. Naravno, ja podržavam uvek ovakve manifestacije i bilo bi dobro da ih što više bude kako bi promovisali naš grad. Nesvakidašnje dešavanje u gradu na Moravi bilo je zapaženo i posećeno, a organizatori Dana urbane kulture i same modne reanimacije za narednu godinu najavljuju još bogatiji kulturni program. Fudbaleri Borca su u okviru drugog kola Superlige Srbije poraženi od ekipe Spartak Ždrepčeva Krv ubedljivim rezultatom 0:4. Čačani su bili inferioran rival tokom svih 90 minuta, pa su Subotičani sasvim zasluženo iz Lučana, gde je utakmica odigrana, otputovali sa sva tri boda. Subotičani su u svim elementima igre nadigrali domaći tim, nanevši mu jedan od najubedljivijih poraza, koji je mogao biti izražen i sa još većom razlikom. Od prvog sudijskog zvižduka se mogao nazirati takav epilog. Već na isteku trećeg minuta Ivanović se našao u 100% prilici, ali je potpuno sam sa nekih desetak metara šutirao preko gola. Tri minuta kasnije najpre Nikolić kasnije na upotrebljuju centar šut, da bi potom Mišić krajnjim naporom izbacio loptu u korner posle udarca Stojkovića. Nadmoć na početku meča gosti krunišu golom u 14. minutu. Odbrana Borca je pogrešila, a Ivanović šalje loptu u suprotni ugao za 0:1. Ni posle primljenog gola slika na terenu se nije menjala. U 36. minutu Abaz šutira Topovski sa 25 metara, a lopta leti iznad gola. Minut kasnije Subotičani su duplirali prednost. Savković je lepo centrirao sa leve strane, a Nikolić lucidno šalje loptu iza Mišićevih leđa. 0:2. U 40. minutu Savković propušta idealnu priliku, a kako je Borac igrao u prvom poluvremenu, najbolje ilustruje podatak da je jedini udarac ka golu uputio Mlađani Bogićević, i to poprilično neprecizno. Otuda ne treba da čude zvižduci sa tribina pri odlasku igrača na odmor. Imamo informacija s kojim problemima prošle godine se Borac suočavao i ovo leto, ali smatram da klub s takvom tradicijom i istorijom je potreban srpskom fudbalu i želim iskreno sve najbolje. Nama preostaje, pošto uz ekipu Rada imamo ubedljivo najmlađu ekipu u prvenstvu ove sezone u Superligi Srbije, preostaje nam sledeća utakmica s Partizanom i hteo bih sad da napomenem, i to prevashodno dajem zbog mojih igrača u izjavu, da je uz 6 bodova koje smo uzeli u dva kola, što je izvanredan rezultat za Spartak, veoma opasno za nas, baš zbog toga što imamo mladu ekipu, da ne upadnemo u zamku i da ne pomislimo da smo velika ekipa.
Nastavak utakmice ne donosi promenu u odnosu snaga na terenu. Već u 48. minutu gosti ponovo prete, ali Nikolić i Ivanović kasne na centar šut sa desne strane. Minut kasnije na semaforu stoji 0-3. Savković obilazi Mišića i potpuno neometan šalje loptu u mrežu za ubedljivo i zasluženo vojstvo gostiju. Borac je na pragu rezultatske katastrofe u 57. minutu kada Savković centrira, a Nikolić potpuno neometan sa 5 metara glavom postiže svoj drugi gol 0-4. Od 70. do 75. minuta Ivanoviću se ukazivala pomoć, ali se to nije primetilo na terenu. Kapiten gostiju odlazi u slačionicu, a Subotičani ostaju sa igrače manje jer su izvršene sve tri izmene. Borac je u finišu iskoristio brojčanu prednost da bar malo pripreti. Najbliži počasnom golu domaći igrači su bili u 82. minutu kada je Zočević sa 20 metara pogodio stativu. Kraj utakmice je izazvao negodovanje gledalaca ne samo zbog ubedljivog poraza, već i poprilično indolentne igre Spasićevih izabranika, pred kojim je očigledno dosta mukotrpnog posla. Rezultat je previsok. Svakako da ne mogu da budem zadovoljan ni jednim segmentom u pravom smislu te reči na današnjoj utakmici. Ušli smo i suviše slabo za jedan preambiciozan i dobar Spartak koji je imao vetar u leđa povedivši i prvu utakmicu 3 boda. Mi smo bili na nuli, danas smo ponovo na nuli s tim što imamo gol razliku -5. Posle dva odigrana kola, Borac je na začelju tabele bez osvojenog boda, a društvo mu prave Niški Radnički i OFK Bačka. Spartak je u društvu velike trojke srpskog fudbala na čelu tabele. Zvezda, Partizan, Vojvodina i Spartak su 4 tima sa maksimalnim učinkom. Novi izazovi i jedni i drugi očekuju narednog vikenda u trećem kolu. U Subotici će gostovati šampion Srbije Partizan, dok će Borac put Kruševca na duel sa ekipom Napretka. U sredu 2. avgusta će u Ovčar Banji biti održan 17. po redu tradicionalni ilindanski plivački maraton, a početak prve trke je zakazan za 12 časova. Tačno u podne će u vikend naselju Trbovac startovati trka zadovoljstva u dužini od 500 metara, čiji je cilj kod letnje bašte restorana Dom. Sat vremena kasnije kod restorana Dom startovaće glavna maratonska trka u dužini od 2500 metara, a takmičari će plivati do manastira Nikolje i nazad do restorana Dom. Takmičenje se boduje u okviru prvenstva Srbije, a organizatori su Plivački klub Čačak, Sportski centar Mladost, Turistička organizacija Čačka i Mesna zajednica Ovčar Banja. Ilindanski maraton se organizuje pod pokroviteljstvom grada Čačka. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Odeljenja za vanredne situacije u Čačku, upozoravaju da vremenski uslovi kao što su ekstremno visoke temperature, suvo vreme, pojava vetra, pogoduju nastanku i širenju požara. Zbog toga je potreban veći oprez i preduzimanje svih neophodnih mera zaštite. Posebno se apeluje na građane da za vreme izvođenja poljoprivrednih i drugih radova kojima mogu izazvati požar, budu oprezni i preduzmu sve mere zaštite od nastanka požara. Upozorava se da je zakonom o zaštiti od požara zabranjeno loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od šume, kao i spaljivanje ostataka strnih useva, spaljivanje smeća na otvorenom prostoru i spaljivanje biljnih ostataka. Također, zakonom je u ovim slučajevima predviđena i nadoknada troškova intervencija vatrogasno spasilačkih jedinica i podnošenje zahteva za pokretanje prekršajnog postupka protiv lica koja vrše spaljivanje. Naglašava se da građani u slučaju izbijanja požara treba odmah da reaguju i pozovu vatrogasnu spasilačku jedinicu na telefon 193. Informacije o vremenu. U Srbiji će sutra biti sunčano i veoma toplo. U Čačku najniža temperatura 18, najviša dnevna 35 stepeni Celzijusa. Sponzor vremenske prognoze. Kafa Uno. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je danas da će u Srbiji do 6. avgusta biti veoma toplo s najvišom temperaturom od 36 do 40 stepeni. U Srbiji će sutra biti sunčano i veoma toplo. Vetar će biti slab i umeren, jugoistočni. Najniža temperatura kretaće se od 16 do 23, a najviše od 34 do 37 stepeni. U Čačku će sutra biti sunčano i veoma toplo. Vetar će biti slab i umeren, jugoistočni. Najniža temperatura biće 18, a najviša 35 stepeni Celzijusa. U Srbiji će narednih 7 dana biti sunčano i veoma toplo. Najviša temperatura kretaće se od 36 do 40 stepeni, a od ponedeljka se predviđa malo svežije. U Čačku se očekuje slično vreme u istom periodu. Dalji porast temperature vazduha može uslobiti pojačanje tegoba kod većine hroničnih bolesnika i zbog toga im se savetuje opreznost. Kod meteoropata su mogući glavobolja, iscrpljenost i poremećaj sna. Preporučuje se izbjegavanje boravka na otvorenom, u najtoplijem delu dana, primjena adekvatne zaštite od UV zračenja kao i smanjenje fizičkih napora.
Nedeljna akcija u Disu. Rubel Power Fresh 949.99. Pampers Active Baby Pelene 1499.99. Dis, platit ćeš manje. Mislim da nam svima treba jedno dobro i kvalitetno hlađenje. TCL Klime. U svim bolje snabdevenim objektima tehnike u celoj Srbiji. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. U Čačku uručene odluke o dodeli subvencija za samozapošljavanje i obavljanje stručne prakse. Dobio sam 180.000. 69 lica danas dobija odluku o dodeli subvencije. Svake godine na stručnu praksu primamo između 8 i 10 raznih profila, razne struke. Velika zahvalnost privrednim subjektima, ali i ovim mladim ljudima koji su smogli snage da, kažemo, ni malo lakim vremenima uđu u sopstveni biznis. Potpisana povelja o bratimljenju Gornjeg Milanovca i Probištipa u Makedoniji. Fudbaleri Borca izgubili rezultatom 4:0 od Spartaka i Subotice. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo, u Čačku do 35 stepeni. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsećamo, danas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Prijatno i doviđenja.